Svi znamo da je problem kvaliteta vazduha u Srbiji prisutan kao i energetska efikasnost. Evo već par godina pokušavamo da to unapredimo i nekoliko godina za redom imamo mere koje stimulišu ne samo javna preduzeća i naše ustanove, već i fizička lica da učestvuju u programima i da podsjetim šta smo sve uradili u proteklom periodu. Najpre smo preko javno-privatnog partnerstva ukinuli sve kotlove na lož ulje u našim vrtićima i u 4 škole i na taj način pokušali da sve javne ustanove prebacimo na gradsku toplanu i bar malo poboljšamo kvalitet vazduha. Pored toga smo preko javno-privatnog partnerstva takođe rekonstruisali javnu rasvetu, da kažem da je obuhvaćeno gradsko naselje, znači ceo grad i 37 sela i 2 vikend naselja i da su velike uštede u tome, dakle i tu promovišemo energetsku efikasnost. Pored toga imali smo javne konkurse i u toku 2021. i u toku 2022. godine. U toku 2021. godine 106 potpisanih i realizovanih ugovora imamo, u toku 2022. čak 190 potpisanih ugovora, tada je najviše sredstava izdvojeno za ove mere, čak blizu 55 milijuna dinara. Da podsjetim da smo sufinansirali zamenu stolarije, postavljanje solarnih panela za proizvodnju struje i grejanje vode, kotlove na pelet i danas će 18 podnosioca prijave dobiti subvencije u iznosu od 50%, maksimalni iznos 140.000 dinara. Naravno, imali smo i velike akcije pošumljavanja. Samo prošle godine smo preko 1000 sadnica zasadili širom grada i formirali nove leje i drvoreda, a u proteklih nekoliko godina više hiljada. Za ovu godinu nam je u planu da formiramo drvored prema Tiger Tiresu, oko terena sa veštačkom travom i u nekim seoskim sredinama kao što je oko stadiona u selu Držina. Pozivam naravno i naše građane da se priključe toj akciji, što više sadnice i što više novog drvića, sigurno će kvalitet vazduha biti bolji. Sa IV7 imamo projekat Bolja energija i sa njim ćemo raditi katastar individualnih ložišta, gde ćemo napraviti jedan dobar katastar na šta se ljudi greju, znači koje gorivo koriste, koliko su im stari izvori toplote, izvori energije i ja očekujem posle toga značajno unapređenje u smislu da zajednički odredimo deo grada u kome ćemo sufinansirati takođe ove mere. Promena izvora toplote, druge mere energetske efikasnosti, naravno očekujemo i da gasifikacija u naredne 2-3 godine uđe ne samo u javne objekte kao što je toplana ili kao što je Tiger Tires, nego i ka fizičkim licima i sve te mere zajedno sa ovim kojima sam naveo, nadam se da će u narednih nekoliko godina značajno poboljšati kvalitet vazduha, naročito zimi. Zbog stanice za merenje i praćenje kvaliteta vazduha, svima je jasno da je najveći problem zagađenje kvaliteta vazduha od individualnih ložišta tokom zimi. Naravno, ne možemo ljude da teramo da se ne greju i da ne lože i da nemaju zagrejana domaćinstva, ali možemo da unapređujemo, menjamo izvor energije, menjamo gorivo i na drugi način poboljšavamo kvalitet.